Poštovani građani Crne Gore, jasno je sasvim da su ove mjere koje sprovodi Demokratska partija socijalista protivustavne. Dakle, u ovim uslovima, kada dođe do potrebe da se ograniče neka ljudska prava, u ovom slučaju pravo kretanja, pravo na rad, da se to mora raditi po ustavu. To se ne može raditi po odlukama predsjedništva Demokratske partije socijalista, niti po vašim privatnim stavovima. Ako je potrebno da vas podsjetim samo, pošto vjerojatno mlade kolege Ustav baš toliko i ne čitaju, niti ih interesuje, važno je što kaže glavni odbor DPS-a, predsjedništvo DPS-a, znači član 24 Ustava kaže zajamčena ljudska prava i slobode mogu se ograničiti samo zakonom u obimu koji dopušta Ustav. Čime ste vi ograničili prava kretanja? Naredbama nacionalnog koordinacionog tijela, koje je tijelo koje nije osnovano u skladu ni sa Ustavom ni sa zakonom. Prve naredbe to tijelo je donijelo 15. marta, a formirano 30. marta. Pa valjda znate elementarnu stvar, tijelo koje nije formirano, organ vlasti, koji nije formirano u skladu sa zakonom, sve njegove odluke su ništavne. Kako može to tijelo donese mjeru da se onim ljudima koji dođu iz inostranstva automatski proglašava mjera samoizolacije sa zabranom kretanja. Kada u tom trenutku važi zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti koji tu mjeru ne poznaje. A vidite da se po Ustavu restrikcija ljudskih prava, a pravo na kretanje je ljudsko pravo definisano u Ustavu, može samo definisati zakonom. Jedini zakon koji se primjenjuje u ovom slučaju je zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. I zašto vi tako brutalno i bezobrazno kršite taj zakon? Znači, vi ste izmislili mjeru, znači, napravili ste nacionalno koordinacijalno tijelo članova predsjedništva DPS-a i dali ste mu ovlašćenja da krši ljudska prava, da ograničava ljudska prava definisana Ustavom. A znate da Ustav kaže da to može samo zakon. Svatate li vi, građani Crne Gore, svi vi koji ste uhapšeni od strane ove policije, uhapšeni ste protivzakonito, protivustavno. Svi vi koji ste, nažalost, niste imali advokatsku pomoć, pravnu pomoć, koje je tužilaštvo protivustavno primoralo da sklopite sporazum o priznanju krivice, to ste uradili na vašu štetu. Ja to neću uraditi. Ja ću tužiti državu Crnu Goru zbog kršenja mojih ljudskih prava. Masovno ste kršili ljudska prava. Zašto? Ko je ovlastio nacionalno koordinacijalno tijelo da izmišlja mjere? Znači, kolege i građani Crne Gore, zakon o zaštiti stanovništva je propisao vrlo precizno ko je subjekt tog zakona? Znači, onaj ko je inficiran, ko je došao iz zemlje, koja je proglasila epidemiju i koji je stupio u kontakt sa inficiranim licem. Nemoguće je, građani Crne Gore, da ovo paradržavno fantomsko tijelo propiše mjere restrikcija za sve građane Crne Gore. Bio sam u prilici da slušam švedskog premijera. Čovjek kaže realno, karantin se propisuje za inficiranog, za konkretnu osobu. Ne možete karantin propisati za geografsku teritoriju. Šta znači zabrana kretanja u Tuzima? Pa to ne postoji. Nemate pravo da ograničite kretanje svim ljudima bez uvođenja vanrednog stanja. Ali šta znači za vas Ustav? Ništa. Šta znači za vas zakoni? Ništa. Znači, vi ste donosili naredbe. Dobro, vi baštinite praksu Centralnog komiteta Saveza komunista NKVD-a, tog staljinističkog... Da, čak je to da vi možete šta god hoćete. Znači, građani Crne Gore, svi vi mladi ljudi koji ste uhapšeni, uhapšeni ste protivzakonito, protivustavno, ne može jedno paradržavno tijelo u uslovima kada važe zakoni, da ste uveli vanredno stanje, i žao mi što nije kolega Sekulić tu, ne tražimo mi vanredno stanje, nego vi uvodite mjere koje možete uvesti samo u vanrednom stanju, a ne proglašavate vanredno stanje. Znači, vi uvodite državni udar, kršite Ustav, ne uvodite vanredno stanje iz vaših političkih razloga, a ograničavate ljudska prava i slobode, i to brutalno. Drugo, vi znate da je našim Ustavom zabranjena diskriminacija. Znači, odluka NKVD-a da Bemax i Genex, Zeta gradnja i ostale građevinske firme mogu da privređuju, a hiljade drugih firmi ne mogu da privređuju, vi znate da je to kršenje ustavnog prava i diskriminacije. Dalje, ovdje se kaže čak i u uvođenju, kad uvedete vanredno stanje, ne smijete diskriminisati ljude kad su u pitanju politička prava. Šta znači hapšenje za izjavu? Šta znači hapšenje za objavu na Facebooku? Znate li vi, gdje ste vi zagazili? Ali dobro, poštovani građani,
Jasno je da ovde imamo jednu totalitarnu političku strukturu koja je odlučila nasiljem, kršenjem ustava i državnim udarom. Sad ću završiti vrlo brzo. Državnim udarom ostvari svoje političke ciljeve. Hajde, mlade kolege, recite. Demantujte, jesam ja nešto ovde pogrešno rekao. Evo i kolega koji dolazi. Znači, niste uveli vanredno stanje, suspendovali ste zakone. Dali ste ovlašćenje grupi ljudi da krši ljudska prava, diskriminiše ljude bez bilo kakvog kriterija. Završit ću. Dakle, ustav na koji se, član na koji se vi pozivate, 39, da je moguće ograničiti pravo kretanja ljudima zbog zdravstvenih razloga. To se odnosi i na specifičnu grupu ljudi koji su prethodno kvalifikovani da su opasni po javno zdravlje, inficirani, zaraženi, pa naravno da njima ne treba dozvolite kretanje. Ali da svima ograničite kretanje, da ih ne testirate, da ne znate ko je inficiran i da svaki dan saznajete ko je inficiran, to je brutalno kršenje ljudskih prava. I zato građani Crne Gore masovno na izborima protiv DPS-a za DF tužite ovu vlast, koja je sebi dala za pravo da zgazi ustav, da zgazi institucije ove države, sprovede državni udar kao što su njihovi naslednici, jamari, bratoubice, radili 45. godine. Dajem riječ Borisu Mugoši.